Sportski vikend u Tuzli će u subotu u 16 sati u Mejdanu otvoriti kantonalni derbi u kojem rukometaši Slobode dočekuju ekipu Gračanice. Ovaj tim na tabeli zauzima treću poziciju koja vodi u evropska takmičenja, dok se Sloboda nalazi na petoj poziciji, te su naredne utakmice ključne za tuzlansku ekipu ukoliko želi igrati Evropu naredne sezone. Počevši od sebe, od stručnog štaba i od svih igrača, mogu da obećam borbu i mogu da obećam da ćemo svojim zalaganjem, svojim pristupom pokazati da smo mi domaćini u ovoj utakmici. Jer mi nemamo šta izgubiti, mi ukoliko želimo da igramo Evropu, moramo pobeđivati ove naredne utakmice. Igrači su svjesni da će ovo biti teška utakmica, vjeruju u podršku publike. Sutra nas očekuje jedna veoma teška, kao što su i nazvali, derbi utakmica. Derbi utakmice same po sebi imaju jednu psihičku težinu kako za igrače, tako i za stručni štab. Ja mislim da sutra ne bi trebali imati problema ako ispoštujemo ono što od nas trener Mikić traži. Ja se nadam da će ta borba prevagnuti u našu korist. U borbu i pobjedu vjeruju i košarkaši Slobode. U četvrtom kolu Lige 6 prvenstva Bosne i Hercegovine dočekuju ekipu Mladosti iz Mrkonjić grada. Do sada su Tuzlaci u ovom dijelu prvenstva ostvarili dvije pobjede i poraz. Mi imamo samo jedan cilj u ovom trenutku, a to je da se plasiramo među prve četiri ekipe kako bi izvojili igranje polufinala i na tom putu vjerovatno da Mejdan će biti na svojiva tvrđava, dakle da igrači pokažu svoj kvalitet. Trener Crveno-Crni za ovaj meč na raspolaganju ima sve igrače. Protivnik je, kako navodi trener Slobode, karakterna ekipa sa iskusnim igračima. Sloboda i Mladost su u regularnom dijelu prvenstva Bosne i Hercegovine odmjerili snage dva puta i ostvarili po pobjedu. Nijedna ekipa u Ligi 6 se neće predavati do kraja. Svaka utakmica će biti vrlo značajna i posebna za sebe. Svaku utakmicu pristupamo jednako, pripremamo se maksimalno da odigramo na energično kako mi to radimo i da budemo fokusirani od početka do kraja. Utakmica Sloboda Mladost bit će igrana u Mejdanu u nedjelju u 18 sati.